Do početka zimske turističke sezone Špica i ski openinga na Kopaoniku je nešto više od mjesec dana, ali već naredne sedmice od četvrtka za ljubitelje off-road trka jedna velika poslastica. Srećko će nam govoriti o tome. Tako je. Sljedećeg vikenda je jedna velika i važna manifestacija na teritoriji naše opštine i jedno veliko jubilarno 10. jubilarna manifestacija Serbian Trophy. Koliko je važan i veliki događaj govori i broj učesnika te trke. Do sad je prijavljeno 140 posada iz preko 10 zemalja iz okruženja. Tu će biti takmičara iz Češke, iz Slovačke, iz Mađarske, Rumunije, Bugarske, Grčke, Portugala, Italije i susjednih zemalja Bosne i Hercegovine, Crne Gore i Makedonije. Ono što je posebno važno i što je bitno za ovo takmičenje, rekao bih, je i što je opština Raška, pre svega turistička organizacija, uvrstila ovo takmičenje u svoj kalendar za ovu godinu. Sam start i početak ove priče kreće 10. novembra, to je četvrtak, u 14 časova je svečano otvaranje ispred platoa hotela Rtanj, kada i kreće ta prva noćna trka. Petak i subota su rezervisani za dve dnevne vožnje, a nedelja je poligonska vožnja sa specijalnim ispitima. Širina i rasprostranjenost trke je po celoj planini, znači velika je širina staza i trka i rekao bih da je ovo postala možda jedna i najveća manifestacija cele jugoistočne Evrope što se tiče off-road takmičenja. Organizator same trke je off-road tim Srbije, a tu je Rtanj kao suorganizator cele priče. Rtanj uvek, svake sezone ima specijalne ponude. Ovoga puta očekujete koju ciljnu grupu? Ko su eventualni posetioci vaše trke? Pa posetioci same trke su zaljubljenici u ovaj sport. Nažalost, nema ih mnogo sa teritorije naše opštine, ali gosti dolaze iz cele Srbije i iz cele Evrope. Znači, nisu to samo takmičari, već i zaljubljenici koji vole da gledaju taj sport. Trka je tako i napravljena da imamo tri kategorije. Prve dve klase, to su hard i soft, to su sami takmičari, a postoji treća kategorija, to je turist klasa, i upravo su to ti zaljubljenici koji idu na određena mesta u planini, u šumi i gledaju te neke specijalne ispite koje imaju vozači tokom vožnje. Inače, trka kao trka nije samo brzinskog karaktera, već treba da se savladaju neke prepreme koje je organizator zadao, i pobednik je onaj koji sakupi više poena i stigne od tačke A do tačke B. Znači, glavni sadržaj, pretpostavljamo da će Rtanj ponuditi i nešto što je nezaobilazno. Mi moramo nakon takvih događaja da dobro i pojedemo. Ima li nečeg specijalno? Naravno, Rtanj kao i svake godine prepoznatljiva je ta naša domaća kuhinja koju baš gosti obožavaju i zbog kojih dolaze tu. A ja bih napomenuo da pored toga Rtanj ovog puta nudi bogat sadržaj i bogat program. Najavio bi dolazak naše lokalne grupe Rulja, koja će da bude na otvaranju manifestacije, a drugih dana bit će još bendova, to je Saxon Grove, petak, Perpetuum Mobile subota i Akustiko Band subota i nedelja. Da li ima problema organizacije u smislu bezbednosti, koliko tu morate da potražite pomoć? Što se tiče organizacije, znači ovo je već, da kažem, četvrti put se ta trka dešava na našoj planini i već je sve uhodano, a veliku pomoć, znači, dobijamo u nacionalnom parku, u policiji i u samoj opštini Raška, koja nam daje podršku za ovu manifestaciju.